Kur'an 13. glava, Arad, Grom, Medina, 43 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog, Elif, Lam, Mim, Ra, ovo su ajeti knjige, a ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga istina je, ali većina ljudi neće da veruje. Allah je nebesa, vidite ih, bez stubova podigao i onda svemirom zavladao i sunce i mesec počinio. Svako se kreće do roka određenog, on upravlja svim i potanko izlaže dokaze da biste se uverili da ćete pred gospodara svoga stati. On je zemlju ravnom učinio i na njoj nepomične planine i reke stvorio, i od svakog ploda po par muško i žensko dao. On dan zastire noću, to su doista dokazi ljudima koji razmišljaju. Na zemlji ima predela koji jedni i s drugima graniče, i bašče ima lozom zasađenih, i njiva, i palmica više izdanaka, i samo s jednim, iako upijaju jednu te istu vodu, plod nekih činimo ukusnijim od drugih. To su doista dokazi ljudima koji pameti imaju. A ako se čudiš, pa čudo su reči njihove. To ćemo zaista kad zemlja postanemo biti stvoreni ponovo. Oni ne veruju gospodara svoga, na njihovim vratovima bit će sinđiri i oni će stanovnici džehenema biti. U njemu će večno ostati. Oni traže od tebe pre kaznu nego milost, a bilo je kazni i pre njih. Gospodar tvoj ljudima prašta i uprko zulumu u njihovu, ali gospodar tvoj doista i strahovito kažnjava. Oni koji ne veruju govore, zašto mu gospodar njegov ne pošalje čudo? Tvoje je da opominješ, a svaki narod je imao onoga koga je na pravi put upućivao. Allah zna šta svaka žena nosi i koliko se materice stežu, a koliko se šire, u njega se ima meru. On zna nevidivi i vidivi svet, on je veličanstveni i uzvišeni. Za njega je jednak od vas onaj koji tiho govori i onaj koji to glasno čini. Onaj koji se noću skriva i onaj koji po danu hodi. U svakog od vas su meleki ispred njega i iza njega po Allahovu naređenju nad njim bdiju. Allah neće izmeniti jedan narod dok on sam sebe ne izmeni. A kad Allah hoće jedan narod kazniti, niko to ne može sprečiti, osim njega nemamo zaštitnika. On vam pokazuje munju da se uplašite i ponadate i on stvara teške oblake. I grmevina veliča i hvali njega, a i meleki, i strahopoštovanja prema njemu, on šalje gromove i udara njima koga hoće. I opet oni raspavaju o Allahu, on sve može. Samo se njemu možete moliti, a oni kojima su se pored njega mole, neće im se odazvati, kao što ni voda neće stići u usta onome koji prema njoj samo dlanove svoje pruži. Molitva nevernika je stvar izgubljena. Allahu se pokorava sve što je na nebesima i na zemlji, htjeli ili ne htjeli, a i sene njihove ujutru i u sumrak. Reci, ko je gospodar nebesa i zemlje? I odgovori Allah. Reci, pa zašto ste onda umjesto njega kao zaštitnike prihvatili one koji sam sebi ne mogu neku korist pribaviti niti od sebe kakvu štetu otkloniti? Reci, zar su jednaki slepac i onaj koji vidi? Ili zar su isto tmine i svetlo? Ili zar oni koji su učinili Allahu ravnim stvaraju kao što on stvara? Pa im se stvaranje čini slično. Reci, Allah je stvoritelj svega i on je jedni i svemoćni. On spušta kišu s neba, pa reke koritima smerom. I bujica nosi otpatke koji plivaju po površini i ono što ljudi tope na vatri u želji da dobijaju nakit ili oruđe ima također otpatke. Slične onima. Tako Allah navodi primjer za istinu neistinu. Otpaci se odbacuju, dok ono što koristi ljudima ostaje na zemlji. Tako eto Allah objašnjava primjere. Onima koji se gospodaru svome odazovu, nagrada najlepša onima koji mu se ne odazovu, kad bi sve što je na zemlji njihovo bilo, još toliko rado bi se time otkupili. Njih čeka mučno polaganje računa, prebivalište njihovo bit će džehenem, a grozno je on postelja. Zar je onaj koji zna da je istina ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga kao onaj koji je slep, a pouku samo razumom obdareni primaju? Oni koji obavezu prema Allahu ispunjavaju i ne krše obećanje. I oni koji poštuju ono što je Allah naredio da se poštuju i gospodara svoga se boje i obračuna mučnog paše. I oni koji trpe da bi postigli naklonost gospodara svoga i koji molitvu obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo i tajno i javno udeljuju i koji dobrim zlo uzvraćaju, njih čeka najlepše prebivalište. Edenski vrtovi u koje će ući oni roditelji njihovi i žene njihove i porod njihov, oni koji su bili čestiti i meleki će im
ulaziti na svaka vrata. Mir neka je vama zato što ste trpeli, a divno li je najlepše prebivalište? Oni koji ne ispunjavaju dužnosti prema Allahu, jako su se na to čvrsto obavezali i kidaju ono što je Allah naredio da se poštuje i čine nered na zemlji, njih čeka prokletstvo i najgore prebivalište. Kome hoće, Allah daje u obilju i uskraćuje. Oni se raduju životu na ovome svetu, a život na ovom svetu prema onome svetu samo je prolazno uživanje. Nevernici govore, zašto mu gospodar njegov ne pošalje čedo? Čudo. Reci, Allah ostavlja u zabludi onoga koga on hoće, a k sebi upućuje onoga komu se pokajnički obraća. One koji veruju i čija se srca, kad se Allah spomene, smiruju, a srca se doista, kad se Allah spomene, smiruju. Onima koji veruju i čine dobra dela, blago njima, njih čeka divno prebivalište. I tako smo te poslali narodu prije kojeg su bili i nestali drugi narodi, da im kazuješ ono što ti objavljujemo, jer oni u milostivog ne veruju. Reci, on je gospodar moj, nema Boga osim njega, a u njega se uzdam i njemu se obraćam. Kad bi se kakvim Kuranom brda pokrenula ili zemlja iskomadala ili mrtvi dozvali, Allahu pripada sve. A zar ne znaju vernici da bi Allah, kad bi samo htio, sve ljude na pravi put uputio? A nevernike će nesreća neprestano pogađati ili će se u blizini mesta njihova događati. Zbog onoga što rade, sve dok se Allahova pretnja ne ispuni, Allah će sigurno održati obećanje. I pre tebe se poslanicima rugalo, pa sam ja onima koji nisu verovali vremena ostavljao. I posle sam ih kažnjavao, a kakva je samo bila kazna moja? Zar Allahu koji nad svakim bdi što god uradi, zar da njemu druge smatraju ravnim? Reci, opišite ih, zar vi hoćete da njega učite kao da on ne zna šta ima na zemlji? Ili ih vi samo tako nazivate? Onima koji ne veruju čini se lepim spletkarenje njihova i oni su s pravog puta zalutali. Onaj koga Allah u zabludi ostavi, neće imati nikoga da ga na pravi put uputi. Oni će se u životu na ovome svetu mučiti, ali će patnja na onome svetu sigurno teža biti. Od Allaha ih niko neće odbraniti. Ovakav dženet obećan je onima koji se budu Allaha bojali. Vrtovi s rekama, s plodovima kojih uvek ima i s trajnom hladovinom. To će biti nagrada onima koji se budu zla klonili, a nevernicima će kazna vatra biti. Neki od onih kojima smo dali knjigu raduju se svemu što objavljujemo tebi, ali neki protivnici ne priznaju nešto od objave. Reci, meni je naređeno da se samo Allahu klanjam i da njemu nikoga ravnim ne smatram. Njemu ja pozivam i njemu se vraćam. I mi ga tako kao mudrost objavljujemo na arapskom jeziku. Ako bi ti povlađivao željama njihovim nakon što ti je došla spoznaja, ti ne bi imao ni zaštitnika ni branitelja od Allaha. I prije tebe smo poslanike slali i žene i porodim davali, ni jedan poslanik nije donao knjigu ni jedno čudo sobom, već Allahovom voljom. Svako doba imalo je knjigu. Allah je dokidao što je htio, ostavio što je htio. U njega je glavna knjiga. Bilo da ti pokažemo dio onoga čime im pretimo, bilo da ti život oduzmemo, tvoje je da objavljuješ, a naše da tražimo polaganje računa. Zar oni ne vide da im mi zemlju sužavamo umanjujući joj pogranične oblasti? A Allah sudi. Niko ne može presudu njegovu pobiti i on brzo račun svidi. Spletke su pleli i oni prije njih, samo Allah je gospodar svih spletki. On zna šta svako zaslužuje, a nevernici će sigurno saznati koga čeka najlepše boravište.